se. Ide! A šta sad? No, haj malo. A treba ga da. Ide dalje. Pusti ga. Ništa, pusti. Pusti. Aha, sad ne smije fiksu dirati. Dobro. Dobro je, super. Filip, pazi, stao si mi tu. Ovo čovječe, ovo je... Fiksu nije. Premijsko je super. Ako ćete brojiti, raspravite da. Naprijed šap. Ušer je. Ajmo bježat. Ajde, Fiksa. Dobro, bravo. Ide. Idemo. Dobra strema. Bravo. Super. Znači, još jedan je pospremio. Ajde, tata, osmijeh. Ne čuje. Sad je u 15. vidi.